pitaje eh, jedan naš brat 25 godina ima rijetka mu je brada do te mjere da on smatra da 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 mu to eh, znači neizgledno je pa on da jednostavno toga psihički mnogo eh, mnogo ga to muči i tako dalje u svakom slučaju eh, in sam bi u svemu tome trebao da jača svoju vezu sa gospodarom i da svata što to radi brada se ne pušta zbog ljepoti. Brada se pušta zato što je to naređeno. Neko ima dužu bradu, neko ima rijeđu, neko ima ljepšu, neko manje ljepšu, neko ima crnu, neko ima smeđu i tako dalje. Brada se ne pušta zbog ljepote. Kada insan svati da je pustio bradu radi Allaha, neće ga mnogo interesovati njegov vanjski izgled i šta će ljudi o njemu kazati. Svakako, mnogo se o toj bradi govori, nekada ćemo o tome duže govoriti, da znači insan koji ima veću bradu, da je sredi, da bude higijenski čista, pa da je uredi, da je skrati, ja ne vidim u tome ništa loše, ali mi nije poznato da je neko od islamskih čenjaka dozvoljavao da brada bude skraćena ispod četiri prsta, znači ispod četiri prsta da bude skračena, da čovjek pazi na higijenu svoje brade, da je dotjera, nema u tome inša Allah, ništa sporno ako je to djetjerivanje koje prelazi 4 prsta dužine bradi. U ovom slučaju ako je u pitanju rijetka brada, znači insan treba da pusti bradu, zna da je pokoran uzvišom Allahu subhanu wa ta'ala, ne radi to zbog ljudi. Tako da, Allah najbolje zna, najbolje je ne opterećavati se time. Apsolutno ignorisanje, pustio sam bradu, živim normalnim životom i to je to. Inša